Renoviranje prostorija odjeljenja za administraciju policijske stanice Banovići dio je zajedničkog projekta Vlade i Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Riječ je o jednom od 4 objekta, odnosno šalter sale, koje su do sada opremljene i stavljene u funkciju. Cilj nam je bio da kroz ove projekte napravimo dodatne uštede unutar budžeta Tuzlanskog kantona. Svi znamo naime da vlada kantona izdvaja značajna sredstva na ime zakupa prema javnom preduzeću BiH Pošte. To je negdje na godišnjem nivou bilo oko 500.000 konvertibilnih maraka. Evo na ovaj način, kažem, ulažući u naše prostore, vraćajući ovu uslugu koju smo nekad dobijali u prostorima BiH Pošte i BiH Telekoma, vraćamo znači u prostore Ministarstva unutrašnjih poslova i stvaramo dodatne uštede. Prema riječima ministra unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Huseina Topčagića, jedan od programskih ciljeva vlade i MUP-a TK je da se sve šalter sale koje su bile u poštama vrati u prostorije Ministarstva unutrašnjih poslova. U prošloj godini realizovali smo ova 2 projekta, znači u Banovićima, čije je vrijedno neki 155.000 i u Lukavcu 178.000. To su 2 projekta koja su bila planirana i realizovana. Ranije je realizovano u Gradarcu i u Sapni, tako da imamo još realizovati još u 9 općina. Evo, planirali smo u 2017. da to bude općina Tuzla i općina Kladanj i mi ćemo svakako nastaviti i u narednim godinama da pokušamo da vratimo sve šalter sale, da imamo sve na jednom mjestu, i lične dokumente i putne isprave i ove saobraćajne dokumenta, da imamo sve na jednom mjestu i da građani mogu dobiti, evo vidite, u jednoj savremenoj šalter sali mogu dobiti sve usluge koje su im potrebne. Otvaranjem šalter sali u Banovićima građani su dobili prostor u kome će brže i efikasnije moći izvršavati svoje potrebe, odnosno vaditi lična dokumenta. Svakako značajno će olakšati vađenje ličnih dokumenata, vozačkih dozvola, saobraćajnih, registraciju vozila i tako dalje. Ovo je jako značajan projekat za općinu Banovići, za građane Banovića i naravno vrlo značajan za lokalnu zajednicu. Projekat opremanja šalter sala u općinama Tuzlanskog kantona samo je dio kapitalnih ulaganja vlade TK u sektor za administraciju i podršku.